Pajonci su jedan od najstarijih naroda današnjeg Balkana, a spominju se još u Ilijadi kao saveznici Troje. Pejonci, paonci, pajoni, paoni, kako god ih se zvalo, prikazivani su kao strelci s krivim lukovima, snažni ratnici koji su pratili Aleksandra Makedonskog sve do Indije kao njegova laka konjica. Neki smatraju Pejonce kolonistima Frigijaca ili Brižana, drugih pak smatraju samostalnim osnivačima svoje države. Ponekad se čak i drevni mitološki titani nazivaju Pelagoncima. Više antičkih autora pisalo je o velikim prirodnim bogatstvima Peonije. U tim knjigama može se pročitati kako je u vrijeme obilnih kiša bilo dovoljno na mokroj zemlji samo skupljati komade zlata koji bi se tamo pojavili. Antički lokalitet Bila Zora, prestolnica Peonaca, jedna je od posljednjih palača antičkog makedonskog kraljevstva. Kroz vrijeme i prostor Pejonci će nas posjetiti i ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Nikola Restevski je magistar marketing menadžmenta, publicist, producent, autor knjiga Ogledalo duše, Mistična Makedonija, povijest marketinga i marketinške misli, Imaginarija, ali i raznih zbornika vezanih uz neke lokalne teme koje se dodiruju i sa arheologijom. Dobro večer. Dobro večer. Eto, danas ćemo pričati o jednom zapravo narodu koji spada u one narode koje je to povijest manje zapamtila.